Evo, ulazak u CIS, Spring Rolls trke 2019. Evo, Damir Plampić ide. Aco, samo pazi! I evo ga, Damir Plampić! Pobednik pete Spring Rolls trke, bravo Damire! Bravo! Koliko je bilo? 25-17, dobro. Evo ga Mati Srđan, ide drugi. Iza njega odmah i Srđan Mate, isto ovak Beograd. Vice šampion države na 6 sati, 74 km. Vice šampion države na 6 sati, 74 km. Bravo Srđane! 25-44. 25-44, dobro. Evo ga, Filip Jovanović je ušao. 26-16. 26-16, Filip Jovanović. Da. 800 metara, Marija Stavljolić u prvo mesto u ženskoj konkurenciji. I četvrto muško. I četvrto, apsolutno. Bravo, Marija. 6-4-2. Četvrto u muškoj, prvo u ženskoj. 26-49, da, da. Evo sam. Evo da ja sam, bravo, Aso. 26-12. 27-12, vidimo se. Aca. Twenty-seven, twenty-six. 29, 14, 16, 29, 18, 29, 20, Daniela druga za ženske. Evo ga, Đole treći za dvojčića. 29, 32, 33, i Đole. 9, 36, 29, 36, Đole uginuo. Supermarket. I evo, treća. Da. Treća žena, Jagoda Solić. 29. Koliko je? 20-29. 30-29, Jagoda Solić. Danijela Barać i treća, Jagoda Solić. Evo, idemo. Koliko? 30-50, 30-51, 30-52, ova štafeta. Evo ga i Bogdane Dešković. Evo ga Bogdane Dešković. Ne možemo tako navlačiti. Treba da mi jeli da se... 31-18, Leontijević ide. 31-21, 31-22, ova je srpski junaci devojka. Da. 31-32, 31-35, 36. Trideset dva, trideset osam. 32-39, 32-30, 32-48, 32-52, 32-57, 32-57.
Bravo. 33-15, 33-16. 33-19. 33-19. Trideset tri, trideset sedem. Ovo je štafeta. Svako kova svoje sreće, a ovo je Nenad Kovač. 34-30. 34-31. Na kubanom vinu. Ja znam. 34-46. Sam sretao negde na stazi kad sam trenirao. 34-56. 34-58. Ja sam hoću da spavam. 35-05. Da spavam što je radio dušinu. 35-07. Ne znam, neki su kući spavali. 35-30. Uzela čaka lepe da uvijek idem, da li? A sad ću odmah, samo da ti sveo da... 35-35. Evo, to je ekipa tu. Leontijević, Slađa, dala medalja. 35-44, 45-46. Još je Novica rekao, reci, ima i ruci. 35-50. 35-55. 36-36-24. Bravo, Sale. 37, 37, 37, 36, 36, 37, 37, 36, 37, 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 37
37, 52, 54, 55. Evo ima još kolona. Ima još jedno 50-ak takmičara, koliko vidim. 38, 50, 36, 37, 38, 39, Nemanja, samo malo da vidim sat, da čitam. 39.06, 39, 14, 39, 31, 39, 36, 39, 40, ovo je štafeta bila,
39.47. 39.53, 39.54. Evo ga, Miki pravo iz postelje. 39.50, 40, 40.05. Saplete me, ali nije namerno. Marija? 40.29. Da nije Mara, da je neko... 40.36. Stavim da završim priču. 40.40. 40.45, 46, ovo je štafeta. Meni jagoda. 40.51, 40.53. Bravo, Nataša. Evo, Guzela sprede medalje tamo. Ajmo, 41.08, 41.09, 41.10, 41.12, 41.13. 41.30, 41.32, 41.34, samo malo, 41.36, 41.40, ovo je baka bez broja, dobro. 4.13. Samo malo, malo displeja, malo displeja, malo displeja. 41.54, 41.56. 42.01, 42.03, 42.06, 42.08. Eto, tu je i Nemanja, što se smeo, zato ne znam šta mu je. Ne pijem vode. 42.20, 42.21, 42.22. Neočekivani broj trkača. Ovo je rekord u sad, je li tako, Nemanja? Rekord. Rekord. Preko 400 ljudi. Preko 400. Preko 400 možda bude i 600. Tako je. Nema veze što se kaskeva. 42, 43. 42, 45, 42, 46. 42, 50. Evo ga, tu je uzela sprede medalje, samo devojkama. Stave. 43, 01, 43, 02. Ajmo, krusit, prođete. Bravo. Evo, 43, 11, 43, 12. Mima, Mima, vidiš štafete, ili imaš tri? Slavko je sad završio. 43, Slavko, 22. Javi se Mimi. 43, 23, 24, 43, 26. Evo, štafeta. Bravo, bravo, bravo. 43, 36. 43, 45, 43, 47. 43, 53. Očekio sam da ima manje takmičara, ali nisam se nadao. 44, 44, 01, 44, 02, 44, 04. Ovo je takmičar štafeti, u štafeti nosi palicu. Molimo sve trkače da ostane. Evo, tu su. 44, 18. Još malo, po medalji ste. Čekamo Mišu Kantara koji je zakasnio. Četiri četiri trideset. 45, 15. 45, 21. 45, 22. 45, 23. 45, 32. 45, 33. 45, 36.
45, 40, 45, 42, 45, 43. Ovo je takmičari štafete. Čestitam, bravo, svaka čast. 45, 52. 45, 56. I tu je Ana Jovanić, evo smeje se, maše publici, igra. Četrdeset šest, dvadeset, četrdeset šest, dvadeset pet, četrdeset šest, trideset, četrdeset šest, lako se pamti, iste cifre se ponavljaju, 46, 50. Bravo i za sudije, za Biljanu, Seriju, Ivanu i Natašu. Malo seko, nemojte u 47, malo sad, da tako. Snimam. 47, 12. 47, 16. 47, 25. Molimo sve trkače da ostanu na proglašenju pobednika u 1 sat. 47, 33. 47, 37. Broj. 47, 42. Bravo, medalja, medalja. Broj 45 je bila. 45. Bravo, bravo. 47, 52. Bravo. Skoro, nešto. 48, 0. 48, 02, 48, 03. 48.07, 48.08. Evo čovjek skače, 48.11. 48.17. Bravo Vlado! Evo, teška kategorija Vlada, 48.24. Trči i smeje se. Vlada kod uzelca na medalju. Bravo Vlado, četitamo bolje kastanje. Bravo, junači! Bravo! 48, samo malo, malo, nemojte tu, gledam vreme, 48, samo malo gledam vreme, 48, 45 je bilo. Stanija i sad u Kinovci, Stanija Vodoroga. Eto, Stanija, smeje se. Bravo, to je vreme. 49, 30. Nikada kraja koloni. Nemanja se umorio gledajući. Gde nam je Miša to? Eno gde Miša iza krivine dole. Evo da li vidimo i Mišu Kantara u daljini. 50.03. Uvijek je tamo. Mišu, možete jedino teleskopom da vidite. Ajde, čeka! 50-14. 50-15. Malo displeja. 50-22. Bravo, nemajte. Bravo. 50-31. 50-39. 50-41. 50-42. Ovo se drža za ruke, vole se. 50-50. 50-51. 50-57. 51-05. 51-17. 51-19. 51-24. Bravo! Evo idemo.
51, 55, 51, 56, 51, 57. Ovo je štafeta, ovo je bilo poslednje devojka. 52, 57. 53, 30. Ovo je štafeta, 53, 34. Ajde! U jedan. Da sam pauk, tu pesmu moramo da pustimo za kraj, možda bih mogao da mu tražiš. Ajde! 54.04. Ivana, nisi skinula. 54.48. Za 5 minuta proglašenje pobednik. Ovo je štafeta. I bravo, još jedna štafeta. 56, tačno, dečko. Čekamo kantara. Miša, kantar! Kantar, poslednji, ali mislim, nije jako krenuo poslednji. Kad je broj, ljudi? Mišo, malo broj gore, broj gore, mislim. Podigni broj. Podigni broj. Ko će Miši da podigne broj? Ko će, podignite mu broj, pa nema smisla. Bravo, bravo! Sati broj 150. 20, 57, 29. Koliko to još ima? Otkud znam. 57, 37. Bravo, bravo. 58, 40. Bravo, gospođo, čestitamo. Ima ono puto i neto vreme. 59, 08. Čestitamo, medaljice uzmete. 59. Ovo štafeta. Ovo su štafete sve. Ja mislim da je to to. Tutto finito, Leontijević, jel kraj, kraj, dobro. Tu je Slađana Maša, pozdravlja sve živo. Tako. I to je kraj, kraj!